Jedina škola iz Moravičkog okruga koja je imala svoje predstavnike na takmičenju iz robotike održanom u Beogradu jeste osnovna škola Milinko Kušić iz Ivanjice. Predvođeni profesorkom Milkicom Kostić Zlatić kao ekipa su se takmičili učenici 6. razreda. Plasirali smo se među 30 najboljih škola u Srbiji. Prvi krug takmičenja je imao 431 školu. Mi smo prešli prvi krug, ušli u drugi krug takmičenja, takozvana fizička liga. 120 škola se plasiralo u drugi krug, tako da su u drugom kolu osvojili 5. mesto. Jako veliki plasman, prezadovoljni smo. Nemanja Luković, Nikola Milošević i Vuk Poledic su isprogramirali izvršenja za robote i svoje znanje pokazali na jučerašnjem takmičenju. Roboti se zovu M-botovi, oni preko njih se može upravljati da bi se povezali sa računarom, oni se mogu upravljati pomoću aplikativnog programskog koda koji se zove M-block. Za svakog robota je trebalo oko pola sata da bismo ih sastavili, za svakoga smo posebno pravili program da prate liniju. Mi smo kroz igru naučili da kodiramo ove robote, ovako se i više družimo koristeći timski rad da pravimo robote. Vrlo mi je bilo zanimljivo da radimo ove robote, kroz igru smo učili da programiramo, također voleo bih da se što više dece uključi u ovo i da što više škola bude sa nama iz čitave Ivanjice, čak iz čitave Srbije. Također, nadam se uspesima u daljoj budućnosti, kao što je bilo juče, samo još mnogo bolje treba da radimo i nadam se da će sljedeće godine biti neko mesto. U budućim takmičenjima svojim drugarima pridružit će se i Nikola Kostić, Aleksa Jovanović i Miloš Aleksić, učenici 6. odnosno 7. razreda. Mi smo uz pomoć nekoliko Lego kocki i nekoliko različitih senzora napravili robotsku ruku. Robota smo programirali u Lego Mindstorms programu. Robotov cilj je da prenosi određene predmete i sada će vam to moj drug demonstrirati. Za ovaj projekat smo koristili touch senzor, dva servomotora, senzor za boju, DC motor, mikrokontroler, ultrazvučni senzor, zvučni senzor i touch senzor. I sada ćemo vam pokazati kako. Ja se bavim programiranjem ovog ovdje interfejsa ili Octopod studija. Ja sam pravio ovdje interijer jedne kuće u kojoj je postavljene su LED diode i ja se bavim kontrolom jačine svjetlosnog signala. Najbitnija stavka cijelog programiranja nam je ovaj ovdje interfejs, to nam je veza između računara i bilo kog perifernog dela, odnosno bilo koje makete ili modela koji mi napravimo. Najzanimljivije je upravo to sklapanje i povezivanje, pa tek onda dolazi onaj deo programiranja, pisanja koda i tako dalje. Roboti M-Bot napravljeni su kao pomoćno sredstvo koje deci pruža praktično iskustvo programiranju, elektronici i robotici, a osnovna škola Milinko Kušić ih je dobila u okviru akcije Bitka za znanje fonda B92. Oko 20 učenika ove osnovne škole nakon časova prisustvuje radionici iz robotike u okviru koje pre svega uče da programiranje nije apstraktno. Mogu doći sva deca koja žele da se bave robotikom, koja žele da steknu nova znanja. Ostajemo posle časova, družimo se, učimo svakako puštajući baroknu muziku, jer kažu da ona razvija obe hemisfere mozga, tako da napravimo jedan dobar ambijent, lepu klimu u razredu i oni treba samo da napreduju i da što više znanja usvoje za buduća takmičenja. Ove talentovane učenike naredno takmičenje iz robotike očekuje već 25. maja u Beogradu.